Struktura naše ponude proizlazi iz našeg ranijeg iskustva koje nas upućuje na potrebu obrtništva i malog poduzetništva za upravljanje novčanim tijekom, nadopunom bankarske usluge faktoringom, forfeitingom, eskontom mjenica i komercijalnim financiranjem kreditnog i leasing učešća, financiranje projekata do prava na projektno kreditiranje banke, te financijska premoštenja u održavanju ugovorenih limita kreditne zaduženosti, ali i u slučajevima dospjelosti plaćanja PDV-a, doprinosa po osnovu plaća, osiguranja kolaterala za investicijski kredit čišćenjem preostalih hipotekarnih obveza, dovršavanje projekata, otkup čekova i polica osiguranja. Našu posebnost čini što mi ne posredujemo između klijenata i banaka, već našom ponudom upotpunjavamo ponudu poslovne banke klijentima i direktno učestvujemo vlastitim sredstvima u financiranju potreba klijenata u segmentu koji banka ne pokriva, najčešće zbog proceduralnih neracionalnosti i u vremenu koje iziskuje poslovna aktivnost, a sve da bi ostvarili naš strateški cilj postati vodeći drugi financijski partner obrtnika i malih poduzetnika. Također, našu posebnost i realitet na tržištu čini usluga projekt menadžmenta i konzultinga, gdje našim klijentima nudimo različita rješenja za zatvaranje financijske konstrukcije projekta i mogućnost korištenja bespovratnih ili jeftinijih sredstava iz EU fondova za ciljani projekt. Mi smo financijski partner obrtnicima i malim poduzetnicima koji imaju cilj, a trebaju sredstva, ali i građanima i poduzetnicima koji imaju sredstva i očekuju fiksnu zaradu koja nadmašuje depozitnu kamatu banaka.